Avgustovsku vrelinu u Sokocu dodatno podgrijava sve jači animozitet na relaciji načelnika opštine, direktor šumskog gazdinstva Romanija. Strahinja Bašević tvrdi kako mu Milovan Bjelica najavljuje hapšenje i eliminaciju uz pomoć odanih policijskih istražilaca i nosilaca pravosudnih funkcija. Bjelica navode negira. Medijski spin, lokalna konstruisana kriminalizacija pa regionalna hajka uz poslušnike u policiji i pravosuđu, opšte poznati je put za javno satanizovanje čim se targetira meta. Takvom stazom krenuo je načelnik Sokoca Milovan Bjelica, tvrdi Strahinja Bašević. Kaže da Bjelica najavljuje njegovo hapšenje pa jednomjesečni pritvor i eliminaciju i pretrese šumskog gazdinstva kojim Bašević upravlja i porodičnog doma. Spominje i vrijeme policijsko-pravosudne akcije, početak, a najkasnije kraj sljedeće sedmice. Sve u cilju eliminacije mene i, kako on kaže, moram da citiram to, trajnog rešenja za Strahinju Baševića. Evo, ja sad postavljam pitanje, šta znači trajno rešenje za jednog čovjeka, političkog protivnika, u kom kontekstu to može da tumačim. Druga stvar koju je on rekao, da je to uradio preko svojih ljudi, pod navodnicima svojih ljudi u tim institucijama, a navodi se precizno, on kaže, tužilaštvo, sud i SIPA. Bašević je spreman da svedoke imena, kako kaže Bjelica, odanih ljudi u policiji i pravosuđu Istočnog Sarajeva, ustupi istražnim organima. Bjelica navode negira. Što se tiče hapšenja, što se tiče pretresa, pritvora, ja nemam ni sa jednim čovjekom iz Ministarstva unutrašnjih poslova kontakt po tom pitanju. Ja nikoga, nemam ni jednog čovjeka u tužilaštvu, to vam odgovorno tvrdim. U SIP-i ja ne znam koga ima, ljudi koji su zapušljeni odavde i do kojima sam ja pomogao, ali ne rade na tim referatima. Ko na kojim i kakvim referatima u okružnom tužilaštvu Istočno Sarajevo radi, danas je bilo nemoguće zvanično provjeriti. Vikend je i prostorije su prazne. Provjerili smo zato medijske natpise. Portali bliski opštinskoj vlasti uz Baševićevu fotografiju zaista najavljuju optužnicu uz naslov "Gotov je". Ako je to tako i ako se rade provjere istraga, odakle to Milovan Bjelica može da zna? Ako su čisti, odakle ta priča? Dok pljušte međusobne optužbe na ovu temu, ne manjka ni ona o kriminalizaciji. Bjelica Baševića i šumsko gazdinstvo optužuje za nelegalnu sječu šume i sumnjivo asfaltiranje puteva. Bašević Bjelicu za nezakonito poslovanje, problematične javne nabavke, neisplaćene plate budžetskim korisnicima i kumulirani dug koji je, kako kaže, za 12 godina dostigao vrtoglavih 24 miliona maraka, na što su upozoravali i revizori finansijskog poslovanja.